da vam se puno zahvalim na odzivu i na podršci projektu Arsevi koju su predstavnici medija davali u svih ovih proteklih 20 godina. Mi smo se u periodu ove posljednje godine više puta sastajali u ovom prostoru. Ja ću vas podsjetiti, 19. decembra je ovdje bilo svečano potpisivanje deklaracije o značaju projekta Arsevi, kada je 86 mudrih ljudi potpisalo tu deklaraciju i napravili smo ovu bijelu knjigu koja se zove Knjiga mudrosti sa izjavama svih uvaženih eksperata i autoriteta koji su o značaju projekta Arsevi tada javno govorili. Knjiga je bijela, dakle optimistična. Danas vam stavljam na raspolaganje drugu knjigu sličnog vizuelnog identiteta, ali je knjiga crna i ona se zove Knjiga ostavke. Imamo knjigu mudrosti, gdje su mudri ljudi sve rekli o značaju projekta Arsevi, etičkom, kulturološkom, ekonomskom, aktuelnom, dugoročnom, razvojnom, i imamo crnu knjigu ostavke koju vam danas predstavljam. Pozivam vas unaprijed da se ponovo sastanemo ovdje, negdje možda u drugoj polovini novembra, kada ću vam uručiti treću knjigu. A to će biti knjiga zahvale predstavnicima medija koji su pratili razvoj projekta Arsevi proteklih 20 godina. Mi imamo sveukupnu dokumentaciju šta su portali, šta su novine pisali, kako su nas podržavali, a na kanalu Arsevi YouTube postavljene su sve dosadašnje izjave za medije i sve izjave mudrih ljudi koji su u periodu protesta Arsevi davali izjave podrške. Pozivam vas također da se sastanemo ponovo ovdje i u decembru. 19. decembra obilježit ćemo 20 godina postojanja i djelovanja projekta Arsevi. Tih 20 godina naši napori su bili usmjereni ka jednom vrlo jasnom cilju i možda bismo mi sada mogli da budemo ponosni na ono što smo uradili. Evo nas svi zajedno, nalazimo se u prostoru Art Depoa kolekcije Arsevi. Art Depo, 1500 metara kvadratnih, lijepo rekonstruisan, lijepo uređen. Kolekcija najznačajnijih dijela umjetnika svijeta je ovdje lijepo postavljena, ona je zaštićena. Ovaj prostor je otvoren za posjetioce od 10 ujutru do 10 navečer, pa mogli bismo da kažemo divno, evo, da budemo sretni. Pa još jedan razlog za naše zadovoljstvo mogu biti ovi panoji iza. Dakle, imamo autorske arhitektonske projekte Renca Piana za budući muzej. Imamo posljednju i mislim najljepšu lokaciju u gradu Sarajevu na Wilsonovom šetalištu uz Zemaljski muzej, Historijski muzej, nalazi se odobrena lokacija budućeg muzeja Arsevi. Jer to opet bi mogli da kažemo da budemo zadovoljni. Prostor, kolekcija, teren, arhitektonski projekti. Međutim, naš cilj je bio mnogo viši od ovog postignuća. Cilj ima vrhunske dimenzije i vrhunska opredjeljenja. Dakle, ako učinimo još ovaj posljednji korak, a to je da izgradimo muzej, objekat prema arhitektonskim projektima slavnog arhitekte Renca Piana, Sarajevo dobija novu svjetsku atrakciju. Udruživanje komponenti najznačajnijih dijela savremenih umjetnika svijeta, objekta slavnog arhitekta Renca Piana, urbanog i kulturnog nasljeđa
Sarajeva kroz protekle vijekove, to jeste jednako nova svjetska atrakcija. Meni se nije vjerovalo sva što sam radio da učitivo objasnim u kojoj mjeri je Arsevi prije svega ekonomsko razvojni, aktuelni i dugoročni projekt. I onda sam se odlučio da pokušam na jedan drugi način, dakle, ne učitivi, ne klasično administrativni, da pokažem građanima Sarajeva i da svi zajedno još jednom kažemo koje blago oni imaju u posjedu i kako je strašno učiniti da dopustimo da to blago propadne. A to blago koje smo dobili u posjed dobije se jedan put i nikada više. A mi imamo kolekciju, imamo arhitektonske projekte slavnog arhitekta Renca Pjana. I šta je sada ostalo? Ostalo je samo malo da se udružimo i da napravimo taj objekat. Objekat je planiran kao prva faza, ne veći od 3000 metara kvadratnih. I evo, zvanično vas obavještavam, 16. oktobra ove godine, arhitekt Renzo Piano, koji je ambasador dobre volje UNESCO, u okviru te svoje djelatnosti predstavlja zvanično arhitektonske projekte budućeg muzeja u Parizu, u sjedištu UNESCO pred generalnom direktoricom UNESCO Irinom Bokom. To je 16. oktobar, zvanično predstavljanje. Gdje? U Parizu. Gdje? U UNESCO. Pred kim? Pred generalnom direktoricom UNESCO. Dakle, oni razmišljaju o projektu Arsevi. I šta bi sada preostalo? Odmah nakon toga da uradimo izvedbene projekte, ali jako brzo, da u 2013. izgradimo muzej i da ga u 2014. inauguriramo u ambijentu programa obilježavanja 100. godine od Prvog svjetskog rata. Htjeli ili ne htjeli, oči cijelog svijeta će biti usmjerene ka Sarajevu u toku 2013. i u 2014. Jer nije baš šala i ne možemo marginalizirati činjenicu da dolazimo do 100. godišnjice Prvog svjetskog rata. A ta godina treba da obilježi godinu prekretnice, da se zatvori jedno stoljeće mržnji i ratova i da se otvori stoljeće ljepše budućnosti u Evropi. Ne postoji ništa ljepše od muzeja Arsevi. Muzej Arsevi je izraz internacionalne kolektivne volje umjetnika svijeta i mnogih partnera koji su učestvovali u procesu njegovog formiranja. Ne postoji ništa ljepše do u Sarajevu, mjestu susreta svjetova, izgraditi i inaugurirati muzej Arsevi, simbol nove Evrope u godini koja obilježava 100 godina od Prvog svjetskog rata. Dakle, mi smo o ovom, o čemu vam sada govorim, postigli sve dogovore ozbiljne na najvišem nivou grada i kantona Sarajevo u februaru 2011. godine. Bilo je dogovoreno da se u 2011. naprave izvedbeni projekti, da se muzej gradi u dvije etape, prvi blok 2012. drugi blok 2013. i da inauguracija bude organizirana 2014. godine. Odjednom sve je stalo. Ništa od dogovora nije urađeno. Kada sam postao svjestan da se nešto neobično, misteriozno događa, da se sva vrata prema budućnosti projekta Arsevi zatvaraju, ja više nisam imao nikakvog izbora nego da 16. septembra uzmem flautu, drveni sanduk, izađem na ulicu i da pokušam da zvucima flaute probudim svijest kod građana Sarajeva, nemojte ljudi dopustiti da vam ovo blago oduzmu. Ko? Obstruktor koji ne žele dobro Sarajevu i Bosni i Hercegovini. Oni to organizovano rade. Kao što su organizovano djelovali u periodu
4 godine opsade Sarajeva, da se urbano tkivo Sarajeva razori, da se kultura uništi, kao što se kulturne institucije uništavaju kroz ovaj protekli 15-godišnji period, tako jednostavno ne postoji interes da se dopusti da projekat Arsevi dođe u svoju finalnu fazu. Nakon godinu dana protesta, od 16. septembra, evo do 26. septembra 2011. ja nisam postigao na tom administrativnom planu nikakav rezultat. Na opštem društvenom jesam, vrlo sam zadovoljan. Kako građani Sarajeva pristupaju projektu Arsevi, u kojoj meri ga sada poznaju, vole i žele, i kako su mediji pratili sveukupan proces. Međutim, na administrativnim nivoima nikakav pomak nije ostvaren u dogovorima. A kapitalni dogovor je trebao da bude općine, grad, kanton. 4 općine po 10%, to je 40%. Grad 20%, to je 60%. Kanton 40%, to je 100%. Svako pomalo, na period od 3 godine ulaganja, to nije ništa, da se dobije razvojni projekat koji će privući pažnju kretanja turista, planete, milioni turista koji inače žele u svijetu da posjete objekte savremene arhitekture i savremene umjetnosti, dobili bi jedan novi racionalni razlog da dolaze u Sarajevo. Sve bi se u Sarajevu okrenulo ovako, od negativnog u pozitivnom. To su rekli mudri ljudi sa svojim izjavama u toku ovih mjeseci protesta se. Dakle, konstatujem da na administrativnim nivoima nisam postigao rezultat da se ostvare dogovori općina, grada i kantona da prihvate projekat Arsevi kao projekat kolektivnog društvenog interesa, i ako je to tako, onda mislim da trebam da podvučem crtu pod 44 godine svoga rada. Mogu da kažem da sam zadovoljan sa ovim što sam postigao i sretan. Istovremeno mogu da kažem da sam veoma tužan i nesretan da ekonomsko-razvojne komponente ovog projekta nisu prepoznate. I ovaj čin zvanične ostavke saopštavam prvo vama, predstavnicima medija. Tek u narednim danima ova knjiga će biti dostavljena svim političkim autoritetima, svih nivoa, općine, grad, kanton, federacija, Republika Srpska država. Pokušavam i na ovaj način, još jednom, da ih podsjetim na strahovitu i nepopravljivu grešku koju čine ubijajući projekat Arsevi. Naslov ove knjige i jedne druge je Ogledalo realnosti, Arsevi, triumf ili ubijstvo. Dakle, umjesto ponosa, mi ćemo izabrati sramotu. Umjesto razvoja, stagnaciju i potonuće. Ako su se opredijelili da to bude tako, mislim da im onda Enver više nije potreban. Ja sam planirao iz odgovornosti prema samom sebi da prelazni period ostavke traje naredna 3 mjeseca. U tom periodu trebam da prenesem dužnosti i administrativne ovlasti i sve ostalo što je potrebno i tehnički, i pravno, i operativno da se uradi na članove tima Arsevi, mlade saradnike koji su u ovom projektu već 2 decenije i koji sasvim sigurno mogu da se dalje snažno bore za njegovu budućnost. Biću prisutan uz njih da im pomognem, a nadam se da će ovaj čin moje ostavke pomoći mudrim ljudima naše politike, a vjerujem da još uvijek takvi postoje, da ne dopuste da projekat Arsevi bude ubijen. U knjizi
koja vam je na raspolaganju. Iznio sam neke zanimljive činjenice. Na prvoj strani sama naslovna vrlo jasno govori o odnosima. Imamo dvije decenije razaranja urbanog nasljeđa Sarajeva i dvije decenije kulturne i ekonomske stagnacije Bosne i Hercegovine. U tom periodu imamo 20 godina razvoja projekta RSEV. Ono što će vas možda posebno interesovati, ja sam ovdje u ovoj knjizi dao javno priznanje obstruktorima plana razvoja projekta RSEV. Oni su toliko dobro organizovani, toliko dobro rade, tako postižu izvanredne rezultate, individualno i udruženo, kolektivno, a ova druga strana koja bi trebala da prihvati projekat RSEV kao svoj i da ga udruženo dalje razvija, pokazuje sve moguće oblike ravnodušnosti i nezainteresiranosti. U sadržaju ove knjige vidjet ćete da posljednja tri paragrafa nemaju označen broj stranice. To su elementi u pripremi. Dakle, ja se pripremam da vrlo ozbiljno elaboriram motive ostavke, etičke, strategijske, osnovne, osobne i isto tako malo da objasnim motive i ciljeve organizirane opstrukcije. Taj dokument bit će vam dostavljen u toku mjeseca oktobra bez potrebe da se sastajemo. Jedan novi moment u razvoju projekta RSEV je predstavljen na prvom svjetskom forumu urbanizma koji je prije nekoliko sedmica održan u parlamentu Bosne i Hercegovine. O tom novom dugoročnom konceptu razvoja projekta RSEV bit ću slobodan da vas upoznam na našem sljedećem susretu u drugoj polovini novembra. Kapitalne stranice ove knjige su stranice 6 i 7. Na stranici 6 imate tekst koji glasi javno priznanje obstruktorima RSEV. Na stranici 7 imate pregled vrijednosti koje osnivači RSEV ostavljaju građanima Sarajeva u nasljeđe i finalni razvojni plan kako bi se u ovom periodu, da je sreće i pameti, od 2012. do 2014. ovaj projekat trebao razvijati. I također imate plan operativnog izvršenja ostavke. Stranice 8 i 9 su veoma zanimljive za onoga ako bude zainteresiran da uđe malo detaljnije u suštinu motiva ostavke. Na stranici 8 imate pregled najznačajnijih objekata koje je u svijetu napravio Renzo Piano. Gradi se u New Yorku zgrada New York Timesa, u Rimu, u Italiji auditorium, svjetska atrakcija. U Berlinu, u Njemačkoj, Potsdamer plac, u Japanu, aerodrom na moru, svjetska atrakcija, ovo je strana 8. A ono možda što je najzanimljivije nama i najbliže, 1977. Renzo Piano je napravio centar Georges Pompidou, taj čuveni Bobur u Parizu. Od tada do danas, Bobur je jedna od četiri najznačajnije svjetske atrakcije u Parizu. Eiffelov toren, Triumfalna kapija, Louvre i Bobur. Prije nekoliko sedmica je inauguriran London Bridge Tower u Londonu, nova svjetska atrakcija Renza Piana. I čovjek hoće da napravi muzej RSEV u Sarajevu. I napravio je most i dao je autorske projekte i mi kažemo neću, ko malo dijete, neću kad se dijete od par godina zainati, pa mu želiš dobro, neće i gotovo i ne mogu se dogovoriti. Na drugoj strani, 9. imate pismo zvančno
koje su gradonačelnik Alija Behmen i premijer kantona Fikret Mušić uputili Rencu Pjanu zvanično pismo u februaru, 28. februara 2011. i kažu: zahvaljujemo na vašoj aktivnosti, prijateljstvu i podršci od 99. godine. I kažu: hoćemo da izgradimo muzej Arsevi u 2012. I kažu da ga inauguriramo 2014. u godini koja obližava 100 godina od početka Prvog svjetskog rata na putu u ljepšu budućnost. I kažu: zvanično potvrđujemo našu odluku o izradi izvedbenih projekata. Bilo je divno. Ja se zahvaljujem i gradonačelniku Behmenu i premijeru kantona Mušiću, ali ništa od obećanog nije ostvareno. Zatim slijedi možda najznačajniji dokument ove knjige. On je urađen 12. septembra 2011. Naslov mu je Triumf ili ubistvo projekta Arsevi i ova četiri lista su dijeljena u toku sve ukupne ove godine javnog protesta. Taj dokument je upućen najznačajnijim predstavnicima SDP-a i SDA, jer je tada to bila uvažena koalicija koja je djelovala. Taj dokument govori sa lijeve strane o vrijednostima koje je Arsevi donio, a sa desne strane o nepravdi koja je usmjerena prema projektu Arsevi. Sad mogu da kažem otvoreno, svi su protiv razvoja projekta Arsevi. Kao da Arsevi ima neki grijeh, potpuno je nepoželjan. Vi ćete vidjeti ovdje, odnos države od 2008. godine. Evo, 2008. smo inaugurirali ovaj prostor i sve se razvijelo fantastično. Od 2008. godine došlo je do nekog loma. Vidjet ćete ovdje odnos države prema projektu Arsevi od planiranih 100.000 na 50, pa 30, pa 20, pa 10. Dakle, Arsevi potpuno marginaliziran, isključen sa državnog nivoa. Od 2008. isključen sa federalnog nivoa. 2009. umjesto planiranih 100.000 kanton usmjerava za Arsevi samo 20.000, dakle to je jedna petina, totalni pad. I 2010. na kraju, kao posljednji udarac, da tako kažem, u već uništenog Arsevija, je bila odluka nekih ljudi u strukturi uprave grada Sarajeva da potpuno eliminišu iz budžeta Arseviju u 2010. godini. Dakle, to je bilo ono što je najteže, što je najružnije i, ako hoćete iskreno, moj osobni motiv podnošenja ostavke je taj ponižavajući odnos prema meni osobno, a glavni motiv normalno je neizvršavanje dogovorenih obaveza. Potom je slijedila deklaracija: ako ne vjeruju Enveru, neka istinu kažu mudri ljudi. Ja ću vas podsjetiti, na 10. stranici samo ću neka imena spomenuti od dragih poštovanih ličnosti: Dino Mustafić, Jasmin Duraković, Stjepan Roš, Ilija Šimić, Edin Numan Kadić, Trajo Krsmanović, Sulejman Bosto, Ognjenka Finci, Nihad Isead Kreševljaković, Budo Vukobrat, Ferida Duraković, Mladen Jeličić Štroko, Maja Bajević, Ahmed Burić, Vedrana Seksan. Ovo namjerno govorim i možda malo pretjerujem, ali ovaj dokument ostaje zabilježen zauvijek našim videokamerama i bit će postavljen na kanal Arsevi YouTube. Senadin Musabegović, Jusuf Edžfezović, Slavko Pervan, Ademir Kenović, Peđa Kojović, Nenad Brkić, Zdravko Grebo, Nenad Izdarević, Amir Vuk, Bojan Hadžhalilović, Ivan Lovrenović, Besim Smahi, Željko Jerkić, Braco Dimitrijević, Zijad Ljevaković, Lamija Tanović, Sulejman Ređeć, Vefika Džismajlović, Gradimir Gojer, Boris Kožemljakin, Hidajet Repovac, Ivo Komšić, Srđa Hrisafović, Nermin Tulić, Boris Iber, Adil Kulenović, Dani Stanović. Dakle, oni i još mnogo, ukupno 86 mudrih ljudi su javno rekli u knjizi protesta objavljeno na kanalu YouTube
Arsevi i Sarajevo postoje autentične izjave o značaju razvoja projekta Arsevi. Nakon svega pronaćete ovdje posljednja dva dokumenta, a to su najave zvanične ostavke koje su upućene u toku mjeseca jula odgovornim ličnostima grada Sarajeva i kantona Sarajevo, i nakon ove najave niko nije reagovao da dođemo do nivoa postignuća dogovora o ostvarivanju finalne faze. Ja vam se ponovo još jednom zahvaljujem iskreno, i ono posljednje što ću reći, danas od 15 sati završit ću ovu godinu protesta simboličnim ponovnim vraćanjem na most Arsevi. Hoću da ga očistim, jer taj most niko ne čisti. On je trebao danas, ovih dana, da bude uređen i pripremljen za zimsku sezonu, dakle zaštićen. O tome također niko ne misli. Građani Grbavice me sreću i zasvaljuju se, kažu: Envere, jao, divno da imamo onaj most, iskreno im koristi, ali to je, pored praktičnog prelaza preko rijeke Miljanske, to je remek djelo savremene arhitekture slavnog arhitekta Renca Piana. Naš odnos fizički, operativni prema tom objektu je jednak kao prema Arseviju. Na neki način to će biti moj pozdrav kroz naredna tri mjeseca doći ćemo do svečanog programa obilježavanja 20 godina projekta Arsevi, 19. 20. 21. decembar, kada ću ja prenijeti ovlasti na izvršnu direktoricu projekta Arsevi, Amiru Ramović, koja je sa drugim članovima tima projekta Arsevi već 20 godina u ovom našem zajedničkom djelovanju. Hvala vam puno.